organizacija Kefe iz Segedina u saradnji sa opštinom Novi Kneževac održala je konferenciju za štampu u kojem su započete prekogranične aktivnosti na projektu Centrum koji će obuhvatiti osnivanje socijalnog preduzeća i kroz poslove sakupljanja sekundarnih sirovina pružiti šansu za zapošljavanje socijalno ugroženih grupa. Nama je značajan projekat ove prekogranične saradnje. Ovo je samo jedan u nizu projekata koji se provodi sa partnerima iz Mađarske. Mi na ovaj način, kao što svi građani Novog Kneževca i znaju, imamo problem sa otpadom, sa sirovinama. Ovo će biti jedan deo rešavanja problema, a mislim, to što je naglasio i prethodni govornik, da ćemo ovim načinom, nadam se, i zaposliti određeni broj građana opštine Novi Kneževac i pomoći im da se lakše izbore sa nedostatkom posla i svojim problemima. I kažem, zahvalio bih se još jednom svima i nadam se da ćemo realizovati što pre ovaj projekat i uvesti ga do kraja. Hvala. Ja mislim da tu sa ovom saradnjom bi moglo da napravimo kao u projektu svima kao primjer kako bi mogli ove grupe ili ove, tako rečeno, mlade da skupimo na jedno mesto, da ih naučimo kako se skupljaju ove sirovine, kako se to odvajaju, i ja mislim da bi tako bila jedna vrlo profesionalna saradnja sa njima, ne bi se raspadali na grupe, nego bi bilo ili stvarno skupljeni na jednom mestu, obučeni, što je jako, jako potrebno za ovo, tako da ja mislim da će tu i ovo socijalno preduzeće puno pomoći oko toga da ih uhvate, kao što i na strani u Srbiji i u Mađarskoj. Evo samo da dodam da će se kroz projekat nabaviti oprema za sakupljače sekundarnih sirovina, konkretno bicikli na električni pogon, koji će ovdje biti podeljeni ljudima u opštini Novi Kneževac sa srpske strane granice, koji će pomoći ljudima da lakše obavljaju tu delatnost. Takođe smo u planu, imamo organizovanje i obuka za te ljude, da ih na neki način osnažimo i da im pokažemo na koji način bi oni mogli i dalje da unaprede poslovanje u tom polju, i nadam se da će ovaj projekat biti na korist i opštini Novi Kneževac i partnerske organizacije Kefe iz Mađarske, i da će to biti samo jedan niz projekata koji će se implementirati u narednom periodu na zadovoljstvo svih građana. Hvala vam puno. Ukupna vrednost projekta iznosi 231.000 eura, od čega Evropska unija finansira iznos od 196.000 eura. Trenutno se radi na kompletiranju dokumentacije i sprovođenju javnih nabavki. Projekat je započet 1. oktobra 2020. godine i trajaće do 31. decembra 2021. godine. Uz poštovanje svih epidemioloških mera, istakli su nosioci projekta. Javno-komunalno preduzeće 7. oktobar obaveštava građane da se usled predstojećih praznika smeće neće iznositi 4. maja 2021. godine u Đali i Srpskom Krsturu, već će iznošenje otpada biti urađeno 5. maja u Srpskom Krsturu i 6. maja u Đali. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg porasta naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 340 cm, dok je temperatura vode 11,2 stepena. Meteorolozi za sutra najavljuju nestabilno vreme sa pljuskovima. Minimalna temperatura iznosit će 10 stepeni, dok će maksimalna dnevna dostići 15 stepeni. Duvaće veter jačine 22 km na čas, dok će pritisak biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 76%. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa respiratornim tegobama, a opre se savjetuje psihičkim pacijentima. Razdražljivost i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije.